Lokalna samouprava grada Pirota je prošle nedelje sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture iz Niša potpisala ugovor o izradi tehničko-projektne dokumentacije za rekonstrukciju kompleksa Bela Mačka. Rok za izradu dokumentacije je 270 dana. U konsultaciji sa ovaj, muzejem iz Pirota, sa turističkom organizacijom ovaj, definisali smo buduću namenu objeka, objekta da prevaskodna namena bude ovaj objekta muzej čilimarstva na ime imamo 300 ovaj, čilima trenutno koji su deponovani u muzeju ponašavlja kao što se neko projektni zadatak je ovaj urađen, potpisivanje ugovora, ovaj teku u rokovi za izradu projektno tehničke dokumentacije za rekonstrukciju, a to znači da se svi oni podprojektovanje od arhitektonskog projektovanja, mašinskih instalacija, elektroenergetskih instalacija, elaborata zaštite od požara i ono što sve čini sastavni deo projektno tehničke dokumentacije radi praktično ovaj objekat će da se Ovaj, ruši do, do, do temelja. Grad Pirot će konkurisati za sredstva kod predpristupnih fondova Evropske unije kako bi se obezbedio novac za rekonstrukciju čitavog kompleksa, rekao je za televiziju Pirot Bojan Ranđelović. Pirot će dobiti i novu zelenu pijacu. Posle potpisivanja ugovora sa Zavodom za zaštitu spomenika kulture iz Niša, očekuje se da celokupna projektno-tehnička dokumentacija za izgranju nove zelene pijace u Pirotu bude gotova do proleća naredne godine. Na sadašnjoj lokaciji zelena pijaca do potpuno novi i savremeni izgled. Također urađen projektni zadatak, pre mjesec dana su predstavili slučnjaci iz zavoda nacrti idejnog rješenja, izradili su umeđu vremenu, umeđu vremenu idejne rješenje koje nam je dostavljeno početkom ove nedelje, u ponedjeljak imamo sastanak, ovaj, sastanak na kome ćemo, ako je sve ok po projektnom zadatku koje smo mi definisali, da damo saglasnost na idejno rešenje. Direkcija će ovaj, uh, u Pirotu pokrenuti postupak za lokacijske uslove kroz objedinjenu proceduru i nastavlja se projektovanje, odnosno projekat za građevinsku dozvu. Narednih dana biće raspisana javna nabavka za početak realizacije projekta oživljavanje Srpske srednjovekovne tvrđeve Kale, najavio je Ranđelović.